Gradnja Adrenalin parka znači predstavlja jednu uspešno realizovanu aktivnost u okviru implementacije projekta prekogranične saradnje pod nazivom rekreativne i sportske lokacije kao turistički potencijal regiona, koji se kofinansira sredstvima Evropske unije kroz Interreg IPA program prekogranične saradnje. Projekat se realizovao u okviru prioritetne ose turizam, u okviru Interreg programa ovog zadnjeg poziva. Počeo je sa realizacijom novembra meseca 2016. Završava se maja meseca i njegov osnovni cilj jeste jačanje prekogranične saradnje, razvoj i jačanje partnerstva, a glavni cilj je znači unapređenje turističke privlačnosti grada Pirota i opštine Kruševac kroz nove i turističke, privlačne turističke sadržaje, jedan i ovaj sadržaj, znači izgradnja Adrenalin parka. U opštini Vršec projekat podrazumeva izgradnju avanturističkog, to je rope park koji su napravili, znači Tanja će da kaže više o tome, izgradnju dečjih fitness i igrališta i skate parka, znači kod nas Adrenalin park. Imali smo izradu strateškog dokumenta u cilju razvoja sportsko-rekreativnog turizma u oba, znači u gradu Pirotu i opštini Vršec, forum koji je uspješno održan, radionice koje nas očekuju u Pirotu i na kraju promociju rezultata projekta i evaluaciju projektnih aktivnosti. Projekat je znači namenjen deci, sportistima, ekskurzijama i htjela bih da kažem i da istaknem izuzetno uspješno partnerstvo i dobru saradnju sa našim partnerima iz Bugarske, a znači to je Tanja Petrova, on je menadžer projekta, vodećeg partnera, znači to je opština Vršec.